Delegacija Ruske državne korporacije za visoke tehnologije Rostec stiže sljedećeg mjeseca u Republiku Srpsku sa planom da uloži značajna sredstva u tamošnju namjensku industriju. Ukoliko do dogovora dođe, Republika Srpska bi mogla da postane regionalni centar za remont motora za ruske avione MiG-29. Vjekoslav Petričević, ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske, koji je predvodio delegaciju iz Banja Luke na vojnom samitu MAX 2019. u Rusiji, kaže da su već potpisana određena dokumenta o budućoj saradnji. Još od februara mjeseca intenzivno sarađujemo, a produkt te saradnje je potpisani memorandum o namjerama. Rostec je odlučan da ulaže u Republiku Srpsku. Sa drugim ministarstvima u narednih mjesec dana bit će napravljen plan kako bi se spremno dočekala poseta predstavnika te firme. Ta poseta bi podrazumevala dolazak direktora raznih holdinga sa stručnim timovima koji bi proveli 7 dana u Republici Srpskoj i skenirali naše privredne potencijale, na osnovu čega bismo odredili pravce delovanja u projektima o kojima smo razgovarali u Rusiji, objašnjava Petričević. Bezbednosni stručnjak Milan Petrić, komentarišući ove navode, kaže da je Rostec korporacija sa ozbiljnim pristupom proizvodnji visokotehnološke robe, kako za vojne, tako i za civilne potrebe. To je firma koja Turskoj isporučuje raketni sistem S-400 i već iz toga vidimo da je ozbiljna korporacija. Zapad će zbog straha reagovati svim vrstama pritisaka, od ekonomskih do političkih, kako bi onemogućilo bilo kakvu saradnju te firme i Republike Srpske. Nadam se da neće uspjeti u tome, jer je Srpskoj potrebna Rusija kako bi obezbedila suverenitet i vojnu neutralnost, podvlači Petrić.